Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je danas porodice ubijenih u masakru u Mladenovcu i Smederevu i razgovarao sa roditeljima i porodicama žrtava. U Duboni je posetio porodice Panić i Todorović, a u Orašju je razgovarao sa porodicama Stevanović, Milić, Milovanović i Mitrović. Porodica Panić ostala je bez dvoje dece, sina koji je bio policajac i ćerke. Najmlađa žrtva ovog masovnog ubistva imala je 15 godina, a najstarija 25. Predsjednik Vučić je izrazio saučešće i rekao da veruje da će pravosudni sistem i institucije Srbije imati snage da na adekvatan način kazne ubicu i njegove pomagače i da je jedina prava kazna ona koja je najteža. Masovno ubistvo u Mladenovcu i Smederevu dogodilo se 4. maja, kada je UB 2002. godište ubio 8 ljudi, a 14 ranio iz automatskog oružja u selima Duboni i Malom Orašju u blizini Mladenovca, oko 60 km od Beograda. Poslanici Skupštine Srbije nastavili su sednicu na kojoj se razmatra vladin izveštaj o bezbednosnoj situaciji nakon masovnih ubistava u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu i u selima Malom Orašju i Duboni na području Smedereva i Mladenovca. Sednici prisustvuje i premijerka Ana Brnabić i resorni ministri. Poslanička pitanja odnosila su se na rad sistema posle tragedije, kontroli nošenja oružja, zašto ministri nisu išli na sahrane stradalih, ali i na druge društvene teme. Ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić rekao je danas u Skupštini Srbije, gde poslanici razmatraju izveštaj o bezbednosnoj situaciji, da osjeća odgovornost kao roditelj. On je onima koji traže njegovu smenu rekao da lepo kažu da žele da sastavljaju vladu Srbije i pitao kakve veze direktor Bezbednosno-informativne agencije Aleksandar Vulin ima sa tragedijama. Gašić je rekao da misli da treba da se traži način kako da se ovakve tragedije više ne ponove. Univerzitetski klinički centar Vojvodine po prvi put od svog osnivanja dobio je mikrobiološku laboratoriju u Centru za laboratorijsku medicinu koja zadovoljava sve zahteve i standarde dijagnostike tercijalne ustanove. Laboratoriju vrednu ukupno 80,1 miliona dinara finansirala je pokrajinska vlada. Time je znatno unapređen proces rada Univerzitetskog kliničkog centra Vojvodine, o čemu svedoči podatak da su do sada sve urađene analize morale da se šalju u Institut za javno zdravlje Vojvodine, izjavio je predsjednik Igor Mirović nakon obilaska Univerzitetskog centra Vojvodine. Tribina pod nazivom Prepoznaj i zaustavi nasilje među decom održat će se u četvrtak 25. maja u 18 časova u svečanoj sali Bele zgrade i namenjena je pre svega roditeljima, nastavnicima, profesorima i pedagozima, ali i svima koji brinu i rade sa decom i mladima. Na tribini će predavanje održati Irena Radinović, psiholog Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi i Dragan Vranješ iz policijske stanice u Staroj Pazovi. Doktorka Svetlana Dudić, direktorka Doma zdravlja, kaže da je tribina rezultat zajedničkog sastanka sa aktivom direktora osnovnih i srednjih škola opštine Stara Pazova, predstavnicima policijske stanice, Saveta za zdravlje opštine, Kancelarije za mlade i Centra za socijalni rad. Pod utiskom nedavnih nemilih događaja u školi Vladislav Ribnikar okupljeni smatraju da će ovakva vrsta tribine pomoći u prepoznavanju i prevenciji nasilja među decom. Pored Stare Pazove, tribine će biti u ponedeljak 29. maja u svečanoj sali osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava od 18 časova, a planira se i održavanje tribine u drugim mestima opštine. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove slavile su sinoć nad ekipom Bekamenta jedinim timom koji nisu savladale ni jednom ove sezone. Utakmica je završena rezultatom 33-26, ali pobeda nije bila dovoljno ubedljiva za treće mesto, no svakako ostaje činjenica da tim iz Nove Pazove može da parira svakoj ekipi. Mladost je dokazala da je jedan od najboljih timova u Arkus ligi, a zasluga za to ide treneru i igračicama
koje su naporno radile tokom cele sezone. Tim je bio izuzetno motivisan i fokusiran na cilj, a to je bio plasman među četiri najbolje ekipe u ligi. Za igračicu utakmice proglašena je sjajna Nikolina Ćurčin, koja je zatresla mrežu protivnika čak 8 puta. Sutra promenljivo, toplo i nestabilno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, vetar slab i umeren istočni i jugoistočni, posle podne u skretanju na severni. Najniža temperatura od 10 do 16, a najviša od 23 do 28 stepeni. Toliko u vestima. Hvala na pažnji i prijatan vam ostatak večeri.